Disleksija u većini slučajeva je trajna, da. Ona je tu kao nemogućnost, ju ne možemo karakterizirati do trenutka dok ona ne bude toliko izražena da onemogućava samo čitanje, ali opet kroz logopedsku rehabilitaciju, godine rada, vježbi i praćenja od strane logopeda, ono bude sustavno vođeno i ne u toliko korigirano koliko savladavano za obići prisutne teškoće.